Kraj godine je rezervisan iz obećanja. Na godišnjem obraćanju predsjednika Dmitrija Medvedeva, Rusi su čuli da zemlju čekaju promjene u političkom sistemu. Ipak sa nestrpljenjem se čekala poruka demonstrantima koji već danima protestuju zbog navodne izborne krađe. Ljudi imaju pravo da izraze svoje stavove kroz sva legalna sredstva koja su im zagarantovana, ali pokušaj da se manipuliše građanima Rusije, obmanjujući ih i podstičući na sukobe, neprihvatljivi su. Nećemo dozvoliti provokatorima i ekstremistima da povuku društvo u svoju avanturu i nećemo dozvoliti da bude miješanja u naše unutrašnje poslove. Obraćanje predsjednika je u startu dočekano na nož iz reda opozicije. On je rekao da je Rusiji potrebna demokratija. To je očigledna laž jer je gospodin Medvedev jedan od ljudi koji ne dopuštaju Rusiji da bude demokratska zemlja. Ipak upravo Medvedev uspio je da nasmije Ruse, pa i one protiv njegovih stavova. Zahvaljujući fotomontaži, ruski lider, glavni akter turističke reklame, promoviše svoju zemlju dok se iza njega mijenjuju scenografije. Ništa na kraju ne bi bilo čudno ili zanimljivo da fotomontaža predsjednika Rusije nije prikazala u Bermudama i još u prisnom zagrljaju sa plavušom u bikiniju.